Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. U zadnjem predavanju stali kod 26. ajeta. Ovo uzvišenje Allah tebarakatala kaže: Inna Allahe la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan ma ba'udatan fama fawqa fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayakununa ma arada Allahu bihadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah se doista ne ustručava za primjer navesti mušicu ili nešto što je sitnije od nje. Što se tiče onih koji vjeruju, oni znaju da je to istina od gospodara njihova. A što se tiče nevjernika, oni govore šta uzvišeni Allah želi ovim primjerom. Ovim on mnoge ljude u zabludu odvodi, a mnoge ljude na pravi put upućuje, a u zabludu skreće samo grešnici. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda fama fawqa. Allah se ne stidi da navede primjer mušice ili onoga što je sitnije od mušice. Kako bi se uzvišeni Allah stidio da to navede kao primjer kada je to njegovo stvorenje koje ne može stvoriti niko drugi od ljudi. Niko drugi njegovi stvorenja. Kada bi se skupili zajedno, ne mogu stvoriti tu mušicu. Pa se može navesti kao primjer. Kaže se u tefsirima od Ibn Abbasa i drugi da su ljudi nakon što su čuli ova dva primjera, meseluhum ke mesele ledi ste ukadenao. Njevo primjer je kao primjer oni koji potpale vatru. I drugi primjer, evo ke sajibi mine sema. Ili primjer, jeli, ovaj, silnog pljuska sa neba. Kada su ovo ljudi čuli, kazali su ne doliči gospodaru da navodi takve primjere. Ne uzviši vas, pominje primjere u Kur'anu. Ima nešto preče što vas pominje. Kakve primjere u Kur'anu? Pa je uzvišen je Allah objavio ovaj ajet. Allah se ne stidi da navede nešto što je manje od ovoga što vam je spomenuo. Pa im je to došao kao šta? Kao odgovor. U tilkel emtharu nadribu alin nas, ona ya'qiluha illa al-alimun. Uzvišen je Allah kaže, to su primjeri koje vam navodimo. Navodimo i ljudima te primjere. A neće ih shvatiti, neće ih razumjeti osim učenih. Pa je uzvišen je Allah spomenuo ovdje da može ljudima navesti primjer mušice. Ja i Johannes. Uzvišen je Allah kaže na kraju sure Al-Hajj. Ja i Johannes. Duribe metherum festemirune. Inna allazine tad'une min duni Allah lej jahluku zubaben walau ičtama'une. O ljudi, navodi vam se primjer pa ga poslušajte. Oni koje dovite, molite mimo Allaha, ne mogu stvoriti mušicu kada bi se svi iskupili. Oni je slupom uz duba u šejem najestem kriduhu minu, pa u fatalivu al maklubu. A kada bi ta mušica nešto ugrabila od njih, oni ne bi bili u stanju da to povrate. Ne bi mogli to izbaviti od te mušice. Nejak je onaj koji traži ono što se traži. Dođe mušica i uzme nešto šta? Od čovjeka i ode. Ne može ništa. Ne može, znači, doći i uzeti to, povrati to što je mušica uzela. E to je primjer, znači, ljudi prema ovoj mušici.
prema ovoj mušici koju uzvišeni Allah spominje kao primjer. Kaže Hasan al-Basri Katade, kada je uzvišeni Allah spomenuo mušicu i pauka, mušrice su se tada protivili, odnosno govorili su, kažu, to ne liči Allahovim riječima. A negdje se kaže da se jevreji smijali to. Kažu, ovo ne liči Allahovom govoru. Kakve mušice, kakve paukovi se navode, ništa od toga nema, pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Meselu ladine tahan min duni Allahi eulija. Primjer oni koji uzimaju pored Allaha druge bogove, ke meseli lankebuti tahadet bejta, wa inne euhene bujuti le bejtu lankebut leukam jale. Je primjer kao pauka koji je sebi uzeo kuću. Zapravo je sebi kuću. A kaže, najslabija kuća je paukova kuća. E tako i oni koji obožavaju nekoga mimo stvoritelja tebara. Pa su ti primjeri koji se navode korisni za ljude. Primjeri, znači, imaju posebne disertacije napisane o primjerima u Koranu koji se navode. I o tome se može, jer najljepši primjeri su kuranski primjeri. I kada se navodi pitanje pauka i pitanje psa i pitanje ovoga, ljudi misle, to su najljepši primjeri koji mogu biti. Najimpečetljiviji. Je li za ljude da shvate i da razumiju ono što se cilja. Inna Allahe la yastahi. Allah se ne stidi. Allah se ne stidi da navede primjer mušice i ono što je sitnije od toga. U Muslimu Sahihu ima predanje da je Umu Sulejm radijallahu ta'ala došla kod poslanika sa posljednjim i kazala, kaže, Allahu poslaniče, ja Rasul, inna Allahe la yastahi min al-haq. Kaže, Allah se ne stidi istine. Kaže, da li je žena dužna da se kupa ako polucira u snu? Pa kaže poslanik sa osvijem, da, ako vidi vlažnost. Kaže, Allah se ne stidi istine. I ovako najpreće je kazati. Ne treba kazati u vjeri nema stid. Hoće neko da pita pitanje koje je intimne prirode i tako dalje, kaže u vjeri nema stida. Ne, sam stid je u vjeri. Islam je sam stid. I stid ne može donijeti nego dobro, kako je rekao poslanik sa osvijem. Međutim, kaži, Allah se ne stidi istine. Pa postaviš pitanje. Ako želiš već pripremiti teren za pitanje koje je možda neprijatno nekome da postavi i sliču to. Kaže Allah, posljednič, Allah se ne stidi istine. Je li žena dužna? Tako i tako. Pa je poslanik sa osvrme odgovorio i poučio. Poučio. Allah se ne stidi da vidi primjer mušice i ono što je iznad toga. Ovo značenje iznad toga, ne misli se iznad toga da je nešto krupnije, nego se misli u stvari da je to nešto sićušnije i manje. Tako je kod jednog dijela mufesira. Imamo i drugo mišljenje da se misli nešto veće od toga. Ali je poznatije da se misli nešto manje i tako je prevedeno, znači tako je prijevodno na naš jezik isto stoji. Ako se ne varam da stoji nešto manje od toga da sićušnije. To je feuka i dune. Tako, dune je nešto što je manje, feuka nešto što je... Došao je jedan Haridžija, došao Ali radijallahu anhu. A tekfirio ga. Pa mu je sas, pa ga je pohvalio. Kako se najljepše čovjek može pohvaliti? Pohvala priča o njemu. Pa mu rekao Alija, kaže, slušaj me, kaže, inni dune ma kunt. Kaže, ja sam ispod toga, si ćušni od toga što si ti rekao. O inni feuk, ma fi qalbi. A ja kažem, ja sam izan onoga što je u tome srcu. Jedno tako, munafičiš mi, jedno mi pričaš, a znam što je u tome srcu, što govoriš, onda me tekfiriš. Tako. Pa kaže, ja sam si ćušni od toga što šta? Govoriš manji, a veći sam od toga što je u tvome srcu i što? Jel misliš o meni? Potom je uzvišeni Allah zr. Spomenuo mudrost navođenja primjera u Koranu. Zbog čega navodi primjere, jeli,
ljudima. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Mnoge u zabludu odvodi, a mnoge na pravi put izvodi. U zabludu odvodi munafike, a na pravi put izvodi koga? I ovo je dokaz, braćo, da znanje neće koristiti osim čistoj duši. Onome ko očisti svoju dušu. Tezkije, tezkije tu nufus. I zato se spominju u ajtima o juzekijim i da će ih očistiti. Jer ne vrijedi ti učiti nauku i znanje neće to koristiti ništa. Ako nije duša čovjekova čista. Ako nije duša čovjekova čista. I ako ne želi hak, i ako ne želi jeli, istinu. Oma je uvidnu bihi ili fasiqin, a on na pravi put odvodi samo fasike i teške griješnike. Govorili smo da je fisk izlazak iz okvira čega? Pokornosti. Arapi kažu fesakat je rotava. Fesakat je rotava. Datula je učinila fisk. To je kad iziđe iz svoje kore. Kora ispuca i ona iziđe iz nje, znači više nije u toj kore. E tako i čovjek kada iziđe van pokornosti, naziva se fasikom. I pet životinja je nazvano fasikom, koje je poslanik sam naredio da se ubijaju i u zaštićenoj zoni i mimo zaštićene zone. I u haremu i van haremu. Uvijek se mogu ubiti. A to su zmija. I to je gavran crno-bijeli koji je pljegav, tačka si. I to je pas koji je pobjesnio. I dozvoljeno je ubiti hudeju, to je jedna vrsta sokola. I dozvoljeno je ubiti miše. Ovi pet životinja, rekao je poslanik, da se ubijaju u haremu i mimo haremu. Zbog šteta čine. Znači, u njima je puka šteta. Pa je dozvolio poslanik, sa osreme, ubijati, nazvao da su pasici. Da su fasici. Zbog ezijeta koga čini. Feseqa i nefeqa imaju ista značenja. Od toga je fasiki munafik. Feseqa i nefeqa. Fasiki munafik. Samo je razlika među njima što je fisk javne prirode, a nefeqa ili nifak, on je taj. Pa se fasikom ne naziva čovjek koji griješi u svojoj kući. On što radi u svojoj kući, to je njegov. Fasik je onaj koji izlazi javno šta i griješi. Fisk je znači to javno griješenje za razliku od tajne. Ovi su ovdje ljudi došli i kažu kakvi su to primjer u Koranu? Kakva je korist od njih? To je taj teški ubacivanje sumnji. I istina se ne može, braćo, odvojiti od sumnji. Sumnje nisu sastavni dio istine. Ali sumnje prate istinu i ne mogu se nikada odvojiti od istine. To je Allahov sunnet na zemlji. Ja se ne mogu odvojiti od sljedbenika istine. Ja od same istine. Ja će biti pripisano istini nešto, ja njenim sljedbenicima. Ko očekuje da bude na zemlji i da mu svako kogod prođe pored njega klima glavom, smješka i aplaudira mu, on se grdovara. Sufjan ibn Ujajne kaže čovjek koga svi ljudi hvale, kaže on ne valja. Čovjek koga svi ljudi kude, on ne valja. Kaže on mu'minu bejne kadihin umadihin. A kaže, vjernik je između onih koji ga hvale i onih koji ga kude. Onaj ko valja svakome, taj je dostigao kulminaciju mu navičen. On se može bojati u stotine boja. I svakome je dobar. Onaj ko nikome dobar nije, znači ni lošem ni dobrom nisi dobar, definitivno ne valjaš. Ali ostaje nakon toga vjernik da ima onih koji te kude, ima onih koji te šta. Jer su ljudi bili zadovoljni Allahovim poslanicima. Svi ljudi bili zadovoljni Allahovim poslanicima. Ubijali ih. Pa kako da budu zadovoljni svi ljudi? Nego zato ti udovolji svome gospodaru, pa će biti oni koji će te prihvatiti, bit će oni koji će te odbaciti, pa ti neće smjeti oni koji te odbacuju i koji od tebi ružno
govori. Jer kada mušice Mekke, kada nisu imali ništa da prigovore poslaniku, znate šta su mu govorili? To zviše nas pomije u Kur'anu. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Kaže, kakav je to poslanik? Kakav je to poslanik koji jede hranu i hoda po pijacama? Molim vas. Kako to može? Dobro. Ti si mu prigovorio zato što jede hranu. Prigovara li se čovjeku zato što konzumira hranu? Ili zato što otišao na pijac sebi nešto kupio i donio kući? Zbog toga prigovaraš? Znači, nema šta prigovoriti, nego je iskopao nešto da mu prigovori. Kakav je to poslanik koji, šta, jede ham i koji hoda, tako po pijaca. Pa to znači prigovori koji nikakve osnove nemaju, nego to je prigovor da se samo prigovori. Iz toga, braćo, čovjek koji vjeruje, vjernik, njegovi kriteriji u toj osudi i toj procjeni su puno precizniji od kriterija onoga ko ne vjeruje. Jer onaj ko ne vjeruje, on gleda čisto ovo svjetsku korist i da njoj udovolji i kroz nju želi da analizira ono što vidi. Međutim, vjernik, on gleda i ovo svjetsku i ono svjetsku korist. Pa su njegovi kriteriji, znači, potpuniji i precizniji. Šta su kazali za Lut a.s. Fema kjana džavabe kaumihi ila in kalu ahriđu ala Luti min karijetikum innehum nasim tataharun. A u drugom ajetu, oma kjana džavabe kaumihi ila in kalu ahriđuhu min karijetikum innehum nasim tataharun. Nisu imali ništa, odgovor jedini je bio, kaže, istirajte Luta i njegovu porodicu iz našeg mjesta, kaže, oni su ljudi koji se čiste. Često se kupaju, često se čiste, abdest uzimaju, jel tako? Istirajte iz našeg mjesta, nisu oni za nas. Pa su ti prigovori, znači nemaš ništa iskopati, nego mu nađeš osobinu kojom, je tako, čime se ovaj pametan hvali, je tako, i ponosi, to drugi smatraju loše. Ovdje uzvišeni Allah tebareke ve teala nije spomenuo njihovu šubhu, nego je samo odgovorio na nju. Nije spomenuo da su oni kazali ovo ne liči Allahom govoru, nego samo kaže, šta kaže? Allah se ne stidi da vidi primjer nečega što je mušice ili nešto što je sitnije od toga. Pa nije spomenuo šubhu, nego je spomenuo šta? Odgovor na. I to je menheđ Kur'ana u mnogim slučajima. Odgovori na šubhu bez da spominje šta? Samo šubhu. I tako se lakše šubha izbije. Učenjaci su zamjerili imamu Razi. Fahruddin. Muhammed ibn Omara Razi, veliki učenjak. Muhaddu, Fesir, koji je bilo 606. hidžreske godine. On ima svoj veliki tefsir. Šta je on radio, imam Razi? On spomene šubhu na jednom mjestu. Šubhu Haridžija, Mu'tezila, Kaderija. I kaže, odgovorit ću vam na ovu šubhu, kaže, u toj i toj suri. I ti čitaš tefsir. I kaže, te u suri Al-Bekare, odgovorit ću vam tu i tu šubhu u suri Zuhruf. I u suri, ne znam, kasnije u nekoj suri, ili ću odgovoriti na to u suri Nur, ili tako dalje. I ti se na početku, jel tako, tefsira, i trebaš još pročitati, jel tako, hiljade stranica, doješ do čega? Odgovor. Pa su učenjaci kazali ovako, kaže, imam Razi, rahimahullahu ta'ala, kaže, daje ti šubhu u gotovini, a odgovara na nju na kredit ili po odgodi. Šubhu ti daje odma, a odgovara ti na nju na kredit, tamo nekada kasnije. Pa su to uzeli da to menedž nije dobar. Prigovor, naravno, Razi ima svoje mjesto, njegov tefsir definitivno da neko ne sveti, nemamo pravo da pričamo o islamskim učenjacima, se najljepše. Međutim, prigovor je bio, znači, od islamskih pravnika tome je da daje šubhu u gotovini, a odgovara na nju na odgodu, što nisu, znači, prihvatili, nisu smatrali ispravnim i pohvalnim.
وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. I to su primjeri koje navodimo ljudima, neće ih svakiti osim učeni, kako kaže uzvišeni Allah u Kur'an. Pa bi selef naš, kada bi čitali primjere iz Kur'ana, naiđe na primjer i ne shvati šta se želim primjerom tim, u potpunosti plakao bi. Kaže, znači nisam učen. Jer je uzvišeni Allah rekao da će razumjeti samo ko. Samo učeni, kaže, znači ja nisam od ti koji razumiju i koji shvataju, te primjere. Potom kaže uzvišeni stvoritelj tebareke ve teala: "Alladine yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusar wa yufsiduna fil ardi ulaika hum al-khasirun." Oni koji krše obavezu prema Allahu nakon što je prihvaćena i prekide ono što Allah naredio da se održava i nered na zemlji pravi, to su pravi gubitnici. Spomenuo uzvišeni Allah tri svojstva ovdje ovih ljudi. Spomenuo je da kidaju, znači, ugovor i da ne spaju ono što su dužni spojiti, to prekidaju i da nered na zemlji čine. Pogledajte vjernike kako su opisani u početku sura Bekare. Šta je rekao uzvišeni Allah ta'ala za vjernike? Alladine yu'minune bil gajb, koji uqimune sala, u mimma razaknahu min fikum. Koji vjeruju u gajb, koji obavljaju namaz i koji daju iz svojih metaka. Daju iz onoga čime smo ih mi obskrbili. Ovi vamo presjecaju i rodbinske veze i sve što su dužni održavati, a ovi to spajaju čime? Daju svoje metke, znači. Pa su to, znači, dvije, pa su to dvije strane. Islamski učenjaci imaju različita mišljenja o ovom ugovoru i obaveze koje su prema Allahu ovdje spomenute. Pa, jedan dio učenjaka kaže, to je ugovor koga je Allah uzeo, tebareke ve teala, od sinova Ademovih nakon što je stvorio iz njegove kičme. Neki kažu da je to Allahov vasijet i njegova oporuka njegovim stvorenjima, da se drže njegovi naredbi, da bude pokorni, da izbjegavaju njegove zabrane i jeli, koje su došle u njegovim knjigama i na jezicima njegovih poslanika. Imamo i mišljenje da je to, da su to dokaz koje Allah uspostavio u kosmosu glede njegovog vahdanijeta, njegove jednoće. Pa da je čovjek dužan da gleda u te dokaze koje ima, pa ne gledajući u te dokaze i ne razmišljajući, on na neki način šta? Kida taj ugovor koga je uzvišen Allah, koga je dao uzvišen Allah. Neki kažu da je ovo ugovor koga su uzeli Ehlul Kitab, da neće kriti da je poslanik Muhammed s.a.v. poslanik i da će to ljudima pojašnjavati. Pa bi s odnovo je to bilo objavljeno, znači, sledbenicima knjige. I neki kažu da je peto mišljenje da je ovo ugovor koji je uzvišen Allah uzeo od poslanika, da će vjerovati u našeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. I to se spominje وَإِذَهَدَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. I kada je uzvišen Allah od svakog vjerovjesnika kome je dao knjigu i objavu i znanje je dao, uzeo od njega obavezu. Međutim, drugo mišljenje koje sam spomenuo, ono bio objedinilo sve. A drugo mišljenje bilo šta? Da se drže njegovi naredbi i njegovi zabrana, da vjeruju znači ono što je objavljeno tako u knjigama i jezicima njegovih poslanika. Isto tako učenjaci razilaze šta je to što ljudi su dužni održavati, što je spomenuto ovdje. Pa neki kažu sto rodbinske veze, a neki kažu da je to dužnost je održavati, a veze riječi i djela. Pa kada nešto kažeš da to poprate šta? Čovjekova djela. I to bude da nema znači tu, da nije da čovjek jedno govori, a da drugo, jeli, radi. Neki kažu da je ovo vezano da čovjek povjeruje sve poslanike, Razlog, znači ovdje tumačenje, jeli, u vezi s ovim,
Pa bi ulazilo svakako ovo održavanje, ulazili bi to rodinske veze i sve šta ostalo, znači čime je čovjek obavezan. I nered po zemlji čine, koji nered po zemlji čine, obožavaju nekoga mimo uzvišenog Allaha i nepravedno postupaju, a to je jedan od najvećih nereda koji može biti na ovoj zemlji. Nered na zemlji čine, oni su ulaike humul khasirun, oni su ti koji su propali. Uzvišen Allah kaže: "Kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah." Reci, pravi propaliteti, oni koji su propali, koji su izgubljeni na sudnjem danu, jesu oni koji izgube sebe i svoje porodice. Ela zalike humul khasirun mubin, to je zaista pravi gubitak. Kome je tehidi šeitana volije min duni lahi fe kada hasire husrane mubina. Ako uzme šeitana za Boga min duni lahi mimo Allaha, on je pravi gubitnik. On je pravi gubitnik. Pa je ovaj ajet dokaz za čovjeka, ako je s nekim sklopio nekakav ugovor, da ga održi i da ga ispuni i nije dozvoljeno da to prekida. Uzvišeni Allah kaže: "Ufu bil ukud", i držite se ugovora jeli, koje ste dali. Wa imma takhafanna min qawmin khiyanatan fanbiz ilayhim ala sawa. Kaže, ako čim primijetiš vjerolomstvo nekog plemena, i ti njemu isto tako otkaži ugovor. Ugovora ćemo se držati dok se vi držite ugovora. Kada se, pa je ovo podsticaj vjerniku, znači da je dužan da drži se ugovora koga da i da mu nije dozvoljeno to kršiti. Allahu ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi. Allah